راجع لك يا بلادي يا أولى من أولادي وبحبك رح نادي يا أجمل عنوان. Draga braćo, večera sam mislio da kažem nešto, naravno prije svega opominjujući sebe. I ovaj ders držim prvo sebi pa onda vam. Da kažem nešto o opasnosti čovjekovog jezika. Odnosno o bolesti i bolestima jezika. Pa tako na samom početku bi želio skrenuti pažnju na jednu stvar, a to je da mi ako pogledamo, vidjet ćemo da su muslimani u musibetu, u nedaći. Radi jednog od dva razloga, ili možda radi oba dva razloga. A to je da su u nedaćama i problemima, ili zato što su došli nevjernici, znači nemuslimani, i kažnjavaju, prave probleme, prave spletke muslimanima. Druga stvar je, zato što su muslimani u problemu, u musibetima, u belajima, jedni sa drugima, odnosno jedni radi drugih. Gdje god da pogledamo, vidjet ćemo da se radi o jednoj ili drugoj, a ponekad o oba dvije stvari. Ako pogledamo u drugu stvar, to je kada su muslimani međusobno zavađeni, međusobno ratu i tako dalje, draga braću, svemu tome je uzrok i sve je to počelo radi jezika. Svemu tome je uzrok i sve je to počelo radi jezika. Pa tako svaka fitna koja se desi među muslimanima i svaka fitna koja se desila u historiji islama među muslimanima, znači to je samo plod nečijeg jezika. I zato i mi ovdje, kao skupina, kao omladina, kao jedan džamat, ako dođe do fitne među nama, dolazilo je i dolazi i doći će samo radi ljudskih jezika. Zatim druga stvar, a to je da vidimo kako jezik, ovaj jezik koji nam se nalazi u ustima, ovaj jezik vrlo lahko može da zaradi džennet, a isto tako vrlo lahko može da zaradi džahnem. I zato pogledajte, samo ću vam spomenuti jedan hadis. A to je kako lahko čovjek svojim jezikom može da dobije veliku nagradu. Kaže Allah poslanika alejhi salatu vesselam u hadisu koji zabilježi Imam Buhari i Muslim u svojim sahihima, od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao kelimetani. Da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao kelimetani hafifetani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibetani ila rahman, subhanallah wa bihamdi, subhanallah. Kaže dvije riječi. Kaže koje su lahke na jeziku, a teški na mizan, teški na mizan, teški na sudnjem danu. Habibetani ila rahman, a drage uzvišenom Allahu, drage milostivom. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'azim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'azim. Ove dvije riječi, poslanik alaihi salatu wasalam kaže da su teške na mizanu. To jeste, mnogo će ove dvije riječi, imat će veliku težinu kada se na sudnjem danu ljudima budu vagala djela. Međutim, pogledajte kako lahko da izgovori. Da čovjek kaže subhanallah, bihamdi, subhanallah, ili sam morio, nije sam morio. Ili mu uzela vremena, nije mu uzela vremena. Međutim, šta? Lahko. Isto tako drugi vid zikra. Da čovjek kaže la hawla wa la quwata illa billahi la aliyyil azim. Da donese salavat na poslanika. Jednom doneseš salavat na poslanika alaihi salatu wa salam. Tvoj jezik jednom kaže Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Allah tabarak wa ta'ala na tebe desi salavat na donesu. I spomeneš jednom Allahovog poslanika alaihi salatu wa salam. Uzvišen je Allah tabarak wa ta'ala spomene tebe 10 puta. Je li to teško? Lahko. Međutim, isto tako ćete vidjeti kroz ovaj ders, kako ovaj jezik lahko može da odvede svog sahibiju, da ga odvede u džehennemsku vatru, da Allah tabarak wa ta'ala o tome sačuva. Pa tako, na samom početku ćemo spomenuti neke ajete, u stvari ajete i hadise, i sunnata, hadise sunnata Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, u kojima se govori o jeziku. Pa tako prvo ajet iz sure Al-Hujurat koji vam je poznat, gdje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže وَلَا يَغَتَ بَعْدُكُمْ بَعْدًا. A u gibetu ćemo opširnije govoriti kasnije. Kaže nemojte jedni druge gibetiti. أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَيَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُ. Kaže zar neko od vas voli da jede meso svog mrtvog brata. I nemojte jedni druge gibetiti, zar neko od vas voli da jede meso svog mrtvog brata. Ovdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala
gibet, grijeh koji se zove gibet, poredi sa jedenjem mesa tvog umrlog brata. Znači, na primjer, da sad neko od nas, jeli, svako od nas ima prijatelj. I sada je neko toliko, da kažemo, zao i loš čovjek, da taj njegov brat kad umre, znači, zamislite, uzme i počne ga bukvalno jes. Šta je to? To je odvrat. Znači, Allah Dželešanu nam to navodi u Kur'anu kao primjer odvratnosti. Znači, može li se zamisliti da čovjek jede čovjeka? I to ne svakog čovjeka, svog najbližeg prijatelja, da ga jede. Znači, je to odvratno? Jeste nego odvratno. Gibet je isto tako odvratno. Znači, da jedeš, odnosno, da gibetiš svog brata, isto tako je, isto tako odvratno. I zato Ibn Qayyim, da mu se Allah Dželešanu smiluje, kaže, ima da lijep govor, kaže, subhanallah, kaže, ima ljudi, neće jes haram. Neće jes haram. Znači, musliman, i sigurno sad, evo mi, kad bi nam došlo neko i rekao, evo ti svinsko meso, jedi ga. Bil ga jeo, ne bi ga jeo. Kaže Ibn Qayyim, ima ljudi koji kada mu se ponudio haram, ne bi ga nikada pojio. A kaže, i danju i noću, kaže, jede mesa muslimana. I danju i noću, jede mesa muslimana. I ne samo to, nego jede meso uleme, meso pobožni ljudi, ljudi koji rade na polju islama. I ne opet samo to, ima i oni koji su to uzeli ibadetom. Znači, koji smatraju da je govor o ulemi i da opominješ, da govoriš o njihovim greškama, da je to ibadet. I nikoga nisu ostavili, a da oni mu nisu govorili da je vaki, da je to ulema vladara, da je to ljudi koji su upali u novatarije, da su, imaju ove greške, imaju... Znači, nisu ostavili. Znači, uzeli su to ibadetom. I zato još jednom se vraćam na to i kažem, znači, zamislite kako je to odvratno. Jesti to tako mjesto. E isto tako je odvratno da jedeš, odnosno da gibetiš svog brata muslimana. I zato ako pogledamo u sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, vidjet ćemo koliko je došlo hadisa u kojima se govori o jeziku. I kao što ćemo vidjeti također da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam se obraća ashabima i govorio im, kaže, najviše što se bojim za tebe je, kaže, ovo. Kao što mu je došlo, kao što ću vam spomenuti hadis, ashab da pita Allahu poslanik, Allahu poslanik, čega se najviše za mene bojiš? Kaže, poslanik, najviše za tebe bojim ovoga. Pa mu uzije svoj jezik. Najviše se za tebe bojim čega? Ovoga. Pa tako se bilježi imam Buhari muslim od Abdullah ibn Amra al-As radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, al-muslimu, musliman je, men salima al-muslimune min lisanihi wa yadihi. Muslimani ona, od čijeg jezika i ruku su mirni drugi muslimani. Muslimani. Znači ovdje se misli pravi musliman. Ne misli se da onaj ko gibeti, ili ko udara, ili ko ubija, da nije musliman, da je toga nevjernik, ne. Nego ovdje se misli pravi i potpuni musliman sa pravim i potpunim islamom. Je onaj od čijeg jezika i ruku su mirni šta? Su mirni drugi muslimani. I zato kao što ćemo vidjeti, znači između ostalo kada čovjek gibeti čovjeka, između ostalo kada ga gibetiš, nije to samo gibet. I gibet nije samo toliki grije samo zato što si ti nekoga ogovorio, pod navodnicima, nego što za sobom to povlači toliko stvari i drugih grijeha, među kojima je zato što si tog čovjeka izijetio. I taj čovjek nije miran od tebe. I zato pogledajte ponekad, znači, ponekad taj neki psihički udar na čovjeka je mnogo teži nego fizički. Znači, nekad da dođe čovjek da ti udari šamar i kaže, izvini Boga, ti došlo mi udari obti. Znači, prođe, halališ mu. Znači, može to da se završi u pola sata. Međutim, kada znaš da neko o tebi govori, da te gibeti, da govori o tvojoj časti, znači, to ljudima zna da traje danima i danima. Da bude gori problem i gori ezijet za muslimana, nego da smo fizički naškodili. Tako je zabilježio imam Buhari i Tirmizi u svom sunenu od Sahl ibn Sa'ada al-Sa'idija radijallahu ta'ala anhu, hadis u kojem Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, obraćajući se naravno nama, kaže, men yadman li ma bejna lahjejihi wa bejna riđelejihi adman lahul jannah. Kaže, ko mi garantuje ono što između njegovih usana i ono što je između njegovih noga, ja mu garantujem džennet.
koja mi garantuje. Ono što između njegovih vilica, misli se na jezik. I ono što između njegovih noga, misli se na polni organ, kaže ja njemu garantujem džennet. Znači pogledajte kako poslanik alejhi salatu vesselam poredi ove dvije stvari. A to je polni organ i jezik. Polni organ zašto? Zato što čini ta veliki grijeh koji se zove zinaluk. A jezik? Zato što isto dolazi sa velikim problemima i zato što dolazi sa velikim musibetom. I zato pogledajte ovdje, ovdje Allah poslanika alaihi salatu wasalam, onome. Znači, znači posebno ovdje da obratimo pažnju, znači da ovdje omladina na ovo obrati pažnju. Ko garantujem da će sačuvati svoj polni organ od harama i svoj jezik, Allah poslanika sallallahu alaihi wa sallam mu garantuje džennet. Tako je zabilježi imam Tirmizi u svom sunanu od Muaz ibn Džabala radijallahu ta'ala anhu. Onaj duži hadis koji je razgovor između gdje Muaz radijallahu ta'ala anhu pita Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, pa između ostalog da mu poslanika alaihi salatu wasalam kaže kuffa alejke hada, čuvaj kaže ovo, pa mu pokaza na svoj jezik. Pa mu kaže Muaz ibn Džabala radijallahu ta'ala anhu, Allahov poslaniće, zar ćemo biti kažnjavani, zar ćemo biti, zar ćemo odgovarati za ono što govorimo, zar ćemo odgovarati za ono što reknemo? On kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam thakalatke ummuk. To je jedan izraz koji bi ono značio kod nas otprilike teško tebi. Thakalatke ummuk, kaže teško tebi, pa kaže zar će ljudi biti bacani u džehennem na svoja lica osim radi onoga što su posijali, osim radi onoga što su posijali njihovi jezici. Također zabilježi imam Tirmizi u svom sunanu od Abu Sa'ida al-Khudri radijallahu ta'ala anhu da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže idha asbaha ibn adam, kaže kada osvane sin Adamu, znači svako jutro, svako jutro, kada osvane sin Adamu, kaže, svi dijelovi tijela se obraćaju jeziku i kažu, ittaqillaha fina. Svi dijelovi tijela se obraćaju čovjeku i kažu, ittaqillaha fina, boj se Allaha radi nas, fa innama nahnu bike. Jer kaže, mi smo kakav si ti. In istaqamta istaqamna, wa in i'awajajta i'awajajna. Kaže, ako ti budeš na pravom putu, ako ti budeš dobar, i mi ćemo biti dobri. Ako ti budeš loš, ako ti skreniš, i mi ćemo skrenuti. I zato pogledajte samo ovo, znači zamislite samo ovaj hadis i sjetite se, znači od prizora sudnjeg dana, kada će onima koji su opet jezicima svojim, Allah tabaraka ve ta'ala u suri An-Nur, kada govori onima koji su potvarali vjernice, Allah tabaraka ve ta'ala kaže jevme tešhedu, ili u kirajetu drugom jevme ješhedu, alejhim al-sirhum. Kaže na dan kada budu protiv njih svjedočili, prvo što je spomenuto, njihovi jezici. Na dan kada budu svjedočili njihovi jezici i njihove ruke i njihove noge za ono što su radili. I zato znate da čovjek kada bude na sudnjem dan, da će njegova usta biti zapečećena. Da će njegova usta biti zapečena i da će njegovi udovi govoriti. To jeste, neće on imat moć govora. Nego će Allah dati jeziku, pazi, ne da on sad kod kontroliše. Nego jezik kao, znači, poseban, da kažemo, insan će govoriti. Pa će govoriti šta si ti govorio, svjedoće pred tebe. Pa će ruke tvoje svjedočiti, pa će noge tvoje. Sve će svjedočiti protiv koga? Protiv čovjeka. Znači, jesi li išao ovdje? Jer na dunjaluku si imao kontrole nad njima. Pa si svojim rukama činio haram, i svojim nogama si činio haram, i svojim jezikom si činio haram. Međutim, na sudnjem danu će oni svjedočiti protiv tebe. Između ostalo, ko će svjedočiti protiv tebe i svjedoče tvoj jezik. I zato pogledajte i selef, da im se Allah tabaraka ta'ala smiluje. Znači, koliko su vodili računa o svom jeziku. Koliko su vodili računa o svom jeziku. Pa se prenosi da jedne prilike, Omer radijallahu ta'ala anhu, ušao Ebu Bekru as-Siddiqu. Da Omer radijallahu ta'ala anhu, ušao Ebu Bekru as-Siddiqu. I našao ga kako se drži za svoj jezik. Pa mu kaže, šta je, zašto to radiš? Kaže, hada auradani min warid. Kaže, ovo će mu belaj odvesti. Znači, bojio se Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu, zašto? Da ga njegov jezik ne odvede. Da ga ne odvede u što? Da ga ne odvede u džahannam. I zato, kao što je rekao Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu, kaže, nema stvari na dunjaluku da joj je potrebnije da bude duže u zatvor od jezika. Nema stvari koje je potrebniji zatvor od čovjekovog jezika. Između ostalog, što se također prenosi od Selefa, kao što govori Abu Darda, kaže Allah ti učinio dva uha
a jedna usta, jedan jezik, da više je slušaš nego što govoriš. Da više je slušaš nego što govoriš. Međutim, ovo je čovjeku teško. I zato, brate, pažnju ljudi kada govori, malo je onih koji imaju, tako da kažemo, edeb da saslušaju. Znači, on kaže i ti kaže. Znači, međutim, da saslušaš, da imaš edeb da saslušaš, znači, malo je ljudi. I zato pogledajte, brate, pažnju, sigurno ste na to nilazi. U koliko hadisa Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, se spominje da je poslanika, alaihi salatu wasalam, rekao, hel faragute, jesu li završili? Dolaze su ljudi Allahom poslaniku, alaihi salatu wasalam, bilo je svakakvi, dođu mušici, gore. Tek kada bi oni završili, poslanik, alaihi salatu wasalam, rekao, hel faragute, jesu li završili? Kad bi on završio sa svojim govorom, poslanik, sallallahu alaihi wasalam, bi mu se vratio. To ima nešto što se zove husnu listima, znači lijepo, odnosno ljepota slušanja. Znači što je također, da kažemo, umjetnost. Umjetnost koja je došla u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, ja sam mislio večeras da spomenem neke stvari što je spomenula ulema pod naslovom bolesti jezika. Jer bolest jezika nije samo jedna. Nije samo gibet, ima više bolesti jezika. Pa sam mislio ukratko da se dotaknemo ovoga što je spomenuli islamski učenjaci. Pa je tako prva bolest što se spominje jeste da čovjek govori o stvarima koje ga se ne tiču. Da čovjek govori o stvarima koje ga se ne tiču. I zato kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, kao što došlo u hadisu Buhari i Muslima, od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ko vjeruje u Allaha sunni dan, neka kaže što je khair, što je dobro ili neka šuti. Neka kaže što je khair ili neka šuti. Zato je također došlo u hadisu, zabilježi imam Tirmizi u svom sunenu, da Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Od ljepote islama jednog čovjeka jeste da ga se ostavlja, jeste da ostavlja ono što ga se ne tiče. Kako samo se navodi lijep primjer, a to je da, draga braću, vrijeme koje nam je Allah Đelešanu dao. Vrijeme. Znači, to vrijeme ti je Allah Đelešanu dao da ga koristiš. I čovjek mora svoje vrijeme da koristi u hajdin stvari. Jer to vrijeme idu. Znači, pogledajte kako mi kažemo, joj, kako brzo vrijeme prolazi, kako brzo idu hefte, kako brzo ide godina, kako... Rat bio, mi ono pričamo i sad o ratu ko da je bio jučer, 15 godina prošlo, da je bio rat. Znači, kako vrijeme brzo ide. Znači, jučer smo bili, sad vidiš sebe od jednom čovjek si, oženje si ima 10 godina, ima 5 godina, ima žed, vrijeme ide. Tako će brzo doći, sam 40, 50, 60 i tako dalje. I zato vrijeme, ko spozna vrijeme, spozna je sve. Ko je spoznao vrijeme, korištenje svog vremena, da ga koristi ono što će mu koristiti, za drugo vrijeme, to je za sudnji dan, taj čovjek spoznao tu nauku. Međutim, onaj koji zna tu stvar, međutim, umjesto sa tim svojim vremenom, da se pozabavi sa onim što će mu koristiti, on se počne pozabavljati nešto čega se neće. Ne samo što mu neće koristiti, nego što će mu štetiti. I zato, gdje je ovaj bio, šta je radio, jesi li ga vidio, nisi li ga vidio, šta je ovaj radio, znači, mnoge te stvari, pogledajte, ako se vratimo u svoj govor i ono što govori, vidjet ćemo da veliki postotak našeg govora ima oko onoga što ga se ne tiče. I zato kaže ulema, ko se pozabavi tim stvarima koje ga se ne tiču, a ostavi to vrijeme da ga koristi za hajr, kaže, to je primjer čovjeka koji je našao zlato, našao srebro, našao dragulje, našao bisere, i ostavi te bisere i ode, kaže, čeprka po smeću, uzma smeće, sakuplja smeće, a vama našao biser, našao dragulje, našao zlato, našao... To mi ne treba. Hoću ja na smeće. E tako isto primjer čovjeka koji zna da imaš svojima da koristiš, da učiš. Sad, hvala Allahu, Đelešanu imaš, uzmeš, upališ, drž slušaš, upališ Kur'an slušaš, uzmeš knjigu, odješ predavan, nećeš to, hoću spijat kafe, govor to ovaj vaki, jesi vidio kako mi je pogledao, kako mi nije pogledao, kako je me rekao i tako. Znači, ne samo da nema korist, nego je to stvar koja vodi čovjeka u haram, koji ćemo kasnije detaljnije objasniti. I zato ulema prvo što napominje, jeste napominje ovu stvar. Druga stvar, draga braćo, jeste govor, da čovjek svoj govor, odnosno druga bolest jezika, da čovjek govori o neistini. Ovo ulema naziva, kaže, el qawl al batil, da čovjek govori ono što je neistina. Šta znači ovo, znači, govor koji je neistina? Znači, da čovjek govori o stvarima koji su haram, da priča o haramima, da prepričava haram, da sluša haram, i tako dalje. Znači, to
je nešto sve što se jednim, jednim nazivom naziva neistinit govor. Znači govor koji je neistin. Međutim, ti ga slušaš, ti ga prepričavaš, o njemu pričaš i tako da. Draga braćo, ovo je jedna veoma velika stvar. I zato zabilježi ima Buhari muslima debu Hureyre radijallahu ta'ala anhu da Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam rekao. Znači, brate, pažnju od ovdje sam hadisu spominje riječ, ne rečenca. Da Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam rekao innal abda la yetekellamu bil kelime min ridwani Allahi ta'ala la ilqi laha balan yarfa'uhu Allahu biha ila al-jalla. Kaže, zaista će rob reći riječ, jednu riječ, koja je od Allahovog tebareke wa ta'ala zadovoljstva. La yulqi laha bala. Neće obraćati pažnju na tu riječ. Allah će ga sa tom riječu uzdignuti u džennet. Allah će ga, pazite, sa tom riječ. Rekao je riječ, nije obraćao pažnju. Allah tebareke wa ta'ala mu dao rate riječ u džennet. Šta znači nije obraćao pažnju? Naprimjer, kada je čovjek hajr, kada se navikne na hajr i da govori o hajr, on će negdje kada dođe automatski početi govoriti o hajru. Neće on pripremati sad za taj govor, nego će odmah reći. Kada vidi neki hajr, automatski će drugog pozvat na neki hajr. Znači neće biti, neće se nešto spremati za to. Zašto? Zato što se čovjek navikuje na hajr. Gdje dođe, on govori o hajru. Kada čuje neki hajr, on i drugog poziva na taj hajr. Došao se ne možda, išao se ulicom, ti si pošao negdje na predavanje, rekao si čovjeku, haj sa mnom na predavanje. Čovjek pošao, vidio, promijenio mu se život. Znači koliko ljudi koji su tako krenuli putem sam, što je, ja išao, kaže, rekao neko, haj sa mnom, kaže, kad sam vidio, promijenio mi se život. Ja znam čovjeka koji je tako počeo. Kolega mu rekao, haj, evo idem ja na predavanje, haj ti sa mnom. On tamo, to čovjek se promijenio. I njegovim sebebom se još ljudi drugi promijenio. Međutim, isto tako. U istom hadisu kaže Allah poslanik alejhi selam, zaista će čovjek reći riječ koja je min sahatillahi ta'ala, koja je od Allahove srđbe, la ilqi laha bal, neće obraćati pažnju na tu riječ. Kaže, pa će na te riječi biti bačen u džahnem. A to, draga braćo, i te kako se dešava kada se čovjek mnogo šali. Kada se čovjek mnogo šali, i onda počne govoriti, ne znaš, ono što mi kažemo, ne znaš što govori, počne govoriti o haramima, počne ovo, sve mu zanimljivo, haram mu postao sladak, džahnem mu postao sladak, islam mu dosadio, i onda sad ti, hop, Allah tebarek ve ta'ala ga može basiti u džahnem. I zato, kada govorimo o ovome što je govor neistine, jednu ću stvar večera spomenuti. Znači, jedan haram. Molim Allaha tebareke wa ta'ala da nas sačuva od toga. I našu omladinu. I zato ovoj stvari u istinu, znači, primjećujem, a niti istraživam, niti tražim, ali primjećujem da ima ljudi koji idu u džamiju koji su posvećeni tome. Međutim, Allah tebareke ve ta'ala molimo da nas sačuva od harama. A draga braćo, to je danas nešto što je zavladalo, a to je gledanje serija. Znači, pogotovo danas, kada se pojavile pod navodnicima nekakve muslimanske ili turske serije. I čovjek ide u džamiju, žena pokrivena, međutim, sve zna što se dešava. Znači, prati serije, znači, ama zama kod ostove serije koje govore o ashabima i tabinima. Znači, kod da su to serije koje govore o ashabima i tabiinima i gdje se samo citira ajeti hadis. Hrana, braću, svi će se složiti sa mnom. Da ono što je glavna stvar u tim serije, jer ne bi bila zanimljiva da nije toga, da je većina tematika tih serija blud, zinaluk, prevara, muž prevari ženu, žena prevari muža i tako dalje. Znači, to je glavna sigurno tematika takvih serija. I zamislim da, čovjek musliman, koji pada Allahu tabaraka wa ta'ala na sečnu. Žena koja pada Allahu tabaraka wa ta'ala na sečnu. Koja zna šta je zinaluk. I čak znate, draga braću, da Allahu poslanika alihi sanatu wasalam kaže da je zinaluk oči u pogled. A da je zinaluk jezika govor. I to čovjek onda kasnije prepričava. Jesi vidio šta ovaj uradi ovoj? Kako ova ovoga, kako ova ovoga. Draga braću, to je jedan musliman koji se Allaha boji. To je jedan musliman koji vjeruje u poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem može sebi dozvoliti. La havla wala kuvvete illa billah. Čovjek ponekad radi svojih grijeha, kad ide grije za grije, grije za grije, počne činiti određenu stvar, nije ni svjestan toga. Međutim, zato smo tu da se napomenemo na to.
draga braćo, čovjek koji vjeruje u Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da sjedi i da gleda satima iz dana u dan da gleda u haram. I zato neće se zadržati na to. Ovo što ću vam reći, neka se čudi ko će se čuditi. I neka se posle toga prepričava ko će prepričavati. I neka se smije ko će se smije. Međutim, draga braćo, sva fikski simpozijum islamske ulame, fakija, fukaha, su rekli da uneseš televizor u kuću da je to haram. I sad neka kogod hoće kaže da oni koji to govore da su nazadni, da su vaki dostali. Znači kažu da uneseš onaj šeitan da je to haram. Znači ja vam mogu sljedeći put pročitati fetve ulame. Znači imena ovog, od savremenih islamski kolegija, fetvi, pojedinac, da je to haram. Osim normalno da to budu čisto islamski kanal. Da uneseš to, ko što da, a danas, hvala Allahu tebarek ve ta'ala, ima dosta islamskih kanala. I na engleskom i na arapskom, naravno na našem jeziku nema. Da imaš to, to je u redu. Međutim, druge kanale, znači kažu, ne kaže vam Džavad Goroš, nego vam to kaže Bin Bazi, Usejmin, Albani, i kolegi u Džiddi, kolegi ovdje i tako dalje. Pa ako će se neko smije, nek se smije njima, nek se ne smije meni. I zato vam još jednom kaže, znači da čovjek gleda to, koji vjeruje Allaha tabarak wa ta'ala i sudni dan, draga vraću, da se Allaha tabarak wa ta'ala, ne samo to još, da to čovjek gleda, da kažemo sa svojom familijom, sa svojom ženom, sa svojim djecom, djeca da ti rastu, da ti to gledaju, da se djeca odgajaju uz bud i zinalog, da ženu koju su uzeo kao emanet, umjesto da je podučiš Allahovoj vjeri, ti da joj kažeš, hajde sa mnom gleda haram. Allah mi, molim Allaha tabarak wa ta'ala da nam podari to koliko. I da nam podari da se Allaha tabaraka wa ta'ala istinski boji. I draga braćo, znači, jel se to dešava? Znači, ova stvar, u strajnosti na pravom putu, je nešto o čemu čovjek treba da razmisli. Znači, jel to moguće da je nekome Islam dosadio? Znači, prije smo mašala, imali, volili i otići u džamiju. Imali želju da učimo Kur'an. Međutim, sad, šta? Prošlo. Nije više fora. Nije više moda. I na čovjek kad jedno se počne furat na džahennam, ono što je znao, on bila drugima govorio. On drugima govorio, boj se Allaha, savjetovo fino i sve to. Sad, kaže, slušaj, kaže, mora čovjek biti u skladu društva, mora čovjek biti vaki, ne može, moraš znati koja je serija. Znači, ako nisi to, onda si papak, onda si nikakav. La havla vola kuti. Znači, Islam, je li moguće da nam Islam dosadi? Može li Islam dosadi čovjeku? Može li ti džahennam postati sladak? Ideš putem i znaš što je džahennem. Znači žena, mašla prije se nosila, Allahu akbar. Sad vam to više. Sad se mora malo tegnuti, malo zategnuti, malo našminkati, malo ovo. Zašto sad džahennem je postao sladak? La havla wa la kuvvata illa billah. Molim Allah, tabarak wa ta'ala, da nam podari ustrajno zdraga vraću. I ovo je jedan veliki belaj, veliki musibeta. I zato pogledajte ono, pogledajte ono što je naša ulema govorila. Znači kako te neke stvari, prija, znači, ono što nisu, Allahu i tabarak wa ta'ala neprijatelji, ono što nisu mogli, neprijatelji s nama mogli da urade puškom, sada mogu preko jedne 20 sa 20, 50 sa 50, urade, ubaciti gotovo. Ljud se prohelači, zaborave džamije, zaborave Allaha, zaborave dunjaluk i ahiret. Radi čega? Radi žena. Svaki dan vidimo da čovjeku tako dolazi problemi u braku, postane mu je dosadna njegova žena. Znači gotovo, sad više ne. Svaki dan vam vidi tamo neku. I kak je tim? I nije čudo što ljudi idu u takve harame ko što idu. I onda, mislim, to je sad zasebna jama baš tema. Znači, ljudi odoše u razne harame da Allah te barek wa ta'ala o tome sačuva. Sljedeća stvar, draga braću, koja je bolesti jezika, jeste ružan govor. Znači, ružan govor u smislu ružnih riječi, psovanja, proklinjanja, spominjanje stvari kao što su stidna mjesta, spominjanje intimnih stvari, intimnih radnji. Znači, sve je to došlo. Znači, kao jedna vrsta ružnog govora i bolesti jezika. Naravno, ovim je sada nemam vremena da puno govorim, da se toga dotičam. Jer, znači, to ponovo bi na tome ostalo. Međutim, samo ono što vam mogu reći, jeste, draga braćo, da Allah te barek wa ta'ala, Allah te barek wa ta'ala u suri Isra kaže, obraća se svom poslaniku, alaihi salatu wasalam, وَقُلِّ عِبَادِي يَقُولُ لَتِهِ أَحْسَنُ. I reci mojim robovima, neka govore ono što je najljepše. I reci mojim robovima, neka govore ono što je najljepše. Znači, tvoj govor neka bude kakav, neka bude najljepši. Ono što najljepše možeš da imaš od riječi, koristi. Vratite pažnju na ovu slajdu.
I ovo je nešto, ovo je opet jedna, da kažem, umjetnost. I zato također umjetnost koju nalazimo u sunnetu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. I zato čovjek mora musliman da se navikava, kada govori riječ, da to budu najljepše riječi. Čak i kada je u srđu, normalno, čovjek se naljuti. Međutim, u srđu, da čovjek kaže subhanallah, da kaže alhamdulillah, da kaže Allahu ekber. Čak, na primjer, ako se muž i žena posvađaju i sad muž hoće da kritikuje nešto ženu, ne da je kaže glupačo, budalo, konju, idiote, kozo, nego da kaže Allah te nagradio, Allah ti se smilovo, Allah ti dao svako dobro, podario ti džennet. Znači da, i tu koristi, i tu koristi najljepši govor. A ne da kažemo da čovjek u svakodnevnom, kada govori, da se obraća svoj brat, da kaže Allah te nagradio, Allah ti dao svako dobro. Da svoje ženi kaže Allah ti dao svako dobro. Hoćeš li mi, Allah ti dao svako dobro. Allah te nagradio. Znači to je nešto, znači što nam je došlo i nešto na čemu nas odgaja Allahu te barek ta'ala. Draga braću, posebno, posebno, posebno. Ovdje spominjemo sada sa ženom. Zato što ono, znači ti stvari i tekako zna da se dešava između muža. Međutim, posebno da vodi i da bira svoje riječi, da vodi računa kako će se obraćati svojim braćima. Kako će se obraćati svojim braćima. Znači da u obraćanju prema svojim braćima da bira i sto puta najljepše riječi i najljepše izraze. Molim Allah, tabaraka ve ta'ala, da nas učini takvi. Sljedeća, također od bolesti, što islamski učenjaci spominju, jeste šala. Ili da kažemo tačnije, mnogo šaljenja, mnogo šalanja. I zato je došlo u sunnet poslanika alaihi salatu wasalam, da Allah poslanika alaihi salatu wasalam rekao, وَلَا تُكْثِرِ الدَّحِكْ فَإِنَّا كَثْرَةَ الدَّحِكْ تَتُمِيتَ الْقَلْبِ. I nemoj se mnogo smijati, jer mnoštvo smijeha umrtvuje čovjeku u srce. I zato ako vidite, znači kao što kažem ulema, ako pogledamo, vidjet ćemo da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam se šalio. Međutim, da je njegova šala bila, da kažemo, da je bila ispunila dva uslova. Prvo je da se šalio malo, ponekad da bi se šalio. I druga je stvar da je njegova šala bila istina. Da nije u svojoj šali govorio neistine. Znači prvo što da je bilo malo, ne da je bilo pretjerano. Drugo, da je šala Allahom poslanika sallallahu alaihi wa sallam bila, da nije u njoj bilo neistinitog govora. Međutim, ono šta je ovdje sada? Šta je ovdje sada? Znači, kada neko kaže, dobro, šta je zapreka sada sa mnogo šalim? Nije nikakva zapreka da se ti šališ. Međutim, ako ne obratiš pažnju na to što se zove mnogo šaljenja ili pretjeranog šaljenja, budi siguran, budi siguran. To manje više svi znamo. Da će te takva šala odvesti u nešto što je 100% haram. Znači da to i takva šala odvesti u nešto što je 100% haram. I sljedeća stvar, draga braćo, i ono što je možda najbitnije i najvažnije, jeste bolest koja se zove gibet. Bolest koja se zove kako? Koja se zove gibet. Normalno već smo spomenuli ajet iz sure Hudžurat gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala govori o gibetu. Prije svega da vidimo šta je definicija gibeta. Definicija gibeta, kao što došlo u hadisu poslanika alejselatu vesselam u vjerodostojnim hadisima, jeste da je gibet zikruke ahake bima yekre. Spominjanje tvog brata po nečemu što on ne voli. Ili što prezire. Znači po nečemu što on prezire. Pa kažu ashabi, jer to je bilo kad je Allah poslanika alejselatu vesselam rekao, etadruna mel gibet. Znate li šta je gibet? Pa kaže Allah njegov poslanik nabije znaje, pa kaže spominjanje tvojeg brata po onome što. Pa kaže ashabi Allahu poslanik, a to je ona šubha što većini ljudi dođe. Čovjek kad ljubi kaže, pa nisam ništa slago kaže. Sve je to istina. Pa kaže Allahu poslanik, šta kaže ako se u istinu kod njega nađe? Ako u istinu taj čovjek ima to što sam ja spomenuo? Je znam to prezire, međutim on u istinu se to kod njega nađe. Kaže poslanik alihim salatu wasalam, a se to kod njega nalazi, kaže fakadir tabitavu. Onda si ga kaže ogibet. A ako se kaže to kod njega ne nalazi, onda si ga potvorio. Onda si slago na njega. A ove stvari idu jednom s drugom. A to je većinom da onda čovjek kada gibeti i kada se taj gibet počne prenositi, tu se nadodaje riječ, poriječ, ovo, ovo, i tu bude i gibeta, i bude potvore, i tako dalje. I zato samo pogledajte ovo. Hadis koji je zabilježio imam Buhari u svom sahihu od Abdullah ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam se na oprosnom hađu obratio ashabima pa im rekao, ayu yawmin hadha,
Pa im je rekao, koji je ovo danas dan? Pa mu kaže, ovo je jevmu nahr. Pa kaže poslanika alihi salatu wasalam, koji je ovo grad? Ovo je, kaže, sveti grad. I sveti dan. Jevmu nahr je sveti dan. Mekka je sveti grad. Kaže poslanika alihi salatu wasalam, u kojem smo mjesecu? Kaže, u svetom Allahom mjesecu. Pa kaže poslanik sallallahu alihi wasalam, kaže, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Kaže, i zaista je vaša krv, i vaš imetak, i vaša čast. Znači, pogledajte, nema razlike. Nema razlike između muslimanove časti, i njegove krvi, i njegovog imetka. Znači, nema razlike, udariš li ga, ili ukradeš li mu, ili ga ubiješ, ili ga gibetiš. Znači, ovo su riječi poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. I zaista je vaša krv, i vaš imetak, i vaša čast su sveti. Kao što je svet ovaj dan, kao što je svet ovaj grad, kao što je svet ovaj mjesec. Čovjek tri stvari. Između ostalog šta? Čovjekova čast. Znači, muslimanova čast je sveta kao što je sveta Kaba. Kao što je svet Allahov mjesec, kao što je svet Jevm Nahr. Znači, tako je svet. I zato se prenosi od Abdullah ibn Omara radijallahu ta'ala anhu, da je činio tavaf oko Kabe i da je gledao u Kabu. I da je govorio, kaže, ti si, tako mi je Allaha sveta. Ali kaže, čast jednog muslimana, još, svet, još veće svetosti od tebe. Čast jednog muslimana. Jednog muslimana. Jednog muslimana. I zato, draga braća, pogledajte također ono što sam rekao, zabilješ imam Abu Dawud u svom sunanu od Abdullah ibn Amra al-Asa radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam rekao se takunu fitan. Kaže, bit će fitnaluci. Kaže, i bit će u tim fitnalucima, kaže, katla. Bit će, kaže, mrtvih. Kaže, poslanik sallallahu alayhi wa sallam, al-lisanu fiha ašaddu min vak'i sejfi. Kaže, u tim danima. Kaže, jezik će biti gori od sablje. Jezik će biti gori od sablje. To jeste ono što će jezik posijati od smutnje je gore od onoga što će doći od sablje. I zato pogledajte uopšte među ljudima, u čovečanstvu što su bili belaji. Jel to je ko došao i iz čista mira izvadio sablju ili pištolj ubio nekoga? Niko. Nego je sve počelo sa riječima. Sa malim riječima. Znači, sa jednom riječu dođe ono što dođe. I zato, draga braću, Allah vas nagradio. Znači, čovjek u većini slučajeva kada gibeti, znači, gibeti zato što vidi sebe iznad drugih. Znači, vidi svoj islam iznad islama drugih ljudi. Vidi sebe mašala boljim od drugih. I zato kaže ulema, kada neko hoće da ugibeti, kaže, u stvari, kada govori šta je lijek od gibeta, kažu, kada neko hoće da ugibeti, da potvori, da govori, kaže, neka onda prva stvar bude svjestan da sebe sa tim dovodi, da sebe može da sveže za Allahovu srđbu. Da može sebe da sveže zašto? Za Allahovu tabarak ve ta'ala srđbu. Kaže, druga stvar, neka pogleda svoje sramote. Hoćeš da spomeniš nego vidio s njega u nekom haram, znači, prvo pogleda svoje sramote. Čovjek kada vidi svoje sramote, znači, ako je iskren, prema sebi zastidit će se. I reći, šta imam ja govoriti o toku? Međutim, kažu onda opet. A ovo ja sad dodajem o sebi, kažem, ako ti šeitan dođe, pa pomisliš da si ovaki. Ovo se može desiti, ali rijetko. Pa kažu, a ako čovjek vidi da kod sebe nema nikakvih mahana, a to može da se desi rijetko, da čovjek bude bez mahana. I zato ja dodajem od sebe, ako ti šeitan dođe i kaže ti nemaš mahana, kaže, onda zahvaljivaj Allahu na blagodatima. Što ti je podario da si taki. I kaže, nemoj dozvoliti da tu ljepotu koju imaš, tu čistoću, da uprljaš sa gibetom. Nemoj dozvoliti da to šta? Da to uprljaš sa gibetom. I zato, draga braćo, nas je danas, znači, danas, kad pogledamo omladine, mladi ljudi koji dolaze u džamiju, jer danas puno tih ljudi nije. Međutim, ima li međusobno, da kažemo, trzavica, netrpeljivosti, ovoga, naravno ima. Zbog čega? Radi jezika. Radi čega? Radi jezika. I zato dešava se, dođe čovjek i kaže taj, Allah mi se smilovao, maki.
obavešten. Ovaj vaki. Ovaj vaki. Ovaj vaki. Znači, nema niko da je ostao. Znači, samo što ne rekne čovjek sebi, jedini sam ja. Jedini sam ja. I zato, ako je neko iskren, brate, sad pažnja usta. Ako je neko iskren, kad vidi neku mahanu kod nekog svog brata. A kad dođe tom bratu, ako ne postupi tako, znači to je dokaz, znači njegovog poganluka. Ako neko istinu je vidio kod svog brata nešto, znači vi ste vidjeli nešto kod vašeg brata Dževada. Znači dođeš fino Dževada i kaže, Allah te nagradio, to što sam kod tebe vidio, to je tako i tako. Znači to je tako i tako, to je tako i tako. I normalno, s druge strane, čovjek mora da sebe nauči na prihvatanje savjeta. Da budeš spreman, da uzmeš savjet, od koga god da ti dođe. Međutim, ako to naučiš, onda počneš govoriti. Na kafama ovaj vaki, ovaj naki, onda znaš sa koliko si tu belaje i musibeta došlo. Znači sa hiljadama. Sa hiljadama. Prva stvar u gibet jesi. Znači evo vidite. Znači vidite šta je gibet. Šta je jezik. Druga stvar. Drugog si načero da sluša gibet. I njega se stavio na iskušenje i on je sad na haramu. Onaj koji te sluša, a ne ospori ti to je tvoje, i on je u haramu. Znači druga stvar. Treća stvar. Učinio se da taj koji sluša, da promijeni mišljenje sad u svom bratu muslimani, ali tako? Četvrta stvar, i on će sigurno početi da gibeti, već u velikom broju slučajeva. I on će početi šta? Da dalje gibeti. Pa će sljedeći, pa će sljedeći, pa će ovaj, pa će onaj. I još jedna stvar, što si tom bratu muslimanu kojeg su gibeti zato što su na njom boli. I što si ga izijetio. Zato što si njega šta? Izijetio. A zato, a taj čovjek koji je možda našim očima, znači oni, što mi kažemo, zadnji jado. Znači zadnji jado. Znači zamisli, znači da ima neko koji je zadnji jado među nama. Znači Marku mu daš. Znači taj čovjek je možda Allahov evlija. Taj čovjek je možda šta? Allahov evlija. I možda je on od onih za koje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže u hadisu kudsi men aada li walijan faqad adantuhu bil harbi. Kaže ko ezijeti mog evliju kaže, ja mu objavljujem rat. Pa ti Allah tabaraka wa ta'ala objavi rat, u smislu pa dođeš, pa niđe nisi rahat, u kući nisi rahat sa ženom, nisi rahat s komšijama, nisi rahat ovdje, niđe. Zašto? Zato što se zijetio, zijetio muslimani. Međutim, bolam, ako hoćeš iskreno, i zato pogledajte. Subhanallah, kad sam naišao na izreku, u nama kad kaže, kaže, jedan nam kaže, kaže da čovjek obuče, da obuče zlatni prste, da počne nositi zlatni prste. He, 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 koliko je lakše nego da ogibeti jednom muslimanu. Svama čovjek se preču da nosi zlatni prste. I znamo svi što znači da čovjek musliman stavi zlatni prste. Međutim, hajde sada razmisli. Da čovjek obuče zlatni prste i da ga počne nositi. Sa čim je, kom je tu naštetio? Jedanju bel, kom je? Samo u sebi. Je li hoće li se ovaj drugi jezijet što je on vidio na njemu zlatnim prstenjem? Nije. Obučeš, ti ga se. Znači, zlatni prsten se stavio i nosaš ga, kome? Znači, sebi se naškodi. I sad opasno, inače, tako su grijesi. Neki grijesi su, znači, šteta samo tebe lično. A neki su i tebi drugom. I ideš i šta? Ništa. Međutim, kad gibetiš, pogledaj šta su radi. Pogledaj kako si belaja uradio. I zato one stvari koje se dešavale među ashabima, koje su bile kroz istoriju islama, znači da ti ljudi koji su počeli govoriti o Osmanu radijallahu ta'ala anhu, ma da su obukli 10 prstenja i da su se svi oko sebe zlato, ne bi nanijeli toliki belaj umetu koliko su nanijeli kada su počeli da govore Osmanu radijallahu ta'ala anhu. I zato, brate, pažnji, znači, zato ovu stvar reci samom sebi. Da stavim zlatni prsten i da počnemo ovdje sa zla. Znači ne jedan, nego 10 da imam. I lančića, i ne znam čega. To je manje sve od jednog gibeta. Sve je to manje od čega? To je sve manje od jednog gibeta. I zato, draga braćo, međutim, posebno što ovdje govorimo i napominjemo, jeste govor o ulemi. Govor o ulemi. I govor o ulemi. Jer koliko je danas ljudi koji se igraju, koji kažem, koji su govor o ulemi uzeli ibadetom. I on, znači pasite ovo, zato kaže se, rahim Allahu mra'an arafa qadra nafsihi, arafa haddahu fa waqafa indahu. Allah se smilovao čovjeku koji spozna sebe. Allah se smilovao čovjeku koji spozna svoje granice i stane kod tih granica.
Znači dođe čovjek kaže ja mislim da ovaj pogriješio, ja mislim da je ova, ja mislim. Allahu rabbi, svi smo, od svih nas se traži prvo da poradimo na sebi, na svojim porodcama, na svojim ženama, na svojoj djeci. Da radimo koliko možemo, da savjetujemo svog brata fino. Međutim, čovjek hoće, znači nema. Nema mimbera da mu daš na dnjavku da se ne bi popio na njega da vazi. Znači da mu kažeš, hajde u poslaniku u džami uđu, on će vazi. Međutim, pogledaš mu djecu, pogledaš mu ženu, pogledaš mu ovo, nikdje veze i sve zove. Znači ne bi rekao, znači kad ga pogledaš, ono, jel, kad bi šul, ne bi ošte rekao da je taj čovjek muslima. Međutim, svakome bi vazio i nema kome ne bi. Jel to tako ide? Jel to tako ide? Znači čovjek prvo mora da pođe od sebe. Normalno kažemo, savjetuj, upozorava. Međutim, sve ima definiciju, sve ima granice, sve ima kako se radi. I molimo Allah tabaraka wa ta'ala da nas smije. Želim da samo ovdje spomenuti još jednu stvar. A to je, pošto ljudi sebi, pošto im šeitan prilazi s ove strane, znači spomenuti samo još dvije stvari. A to je, znate da ulema govori da u određenim momentima ima kada je gibet dozvoljen. Znači u određenim momentima ima kada je gibet dozvoljen. Ti momenata ima pet ili šest. Znači islamski učenjaci kada bi se vratili na govor kao što govori mama ne, drugi, vidjeli bi da kažu da ima da je gibet dozvoljen. Pa ću vam spomenuti koje su te stvari i da ukratko i prokomentarišemo, da vidimo. Jer ponekad ljudi su ono bacili pogled na ove stvari kada je gibet dozvoljen i onda sebi dozvoli sav gibet. Znači nema čovjeka da ga gibeti, a da mu neće naći jedno od ovih tačaka da sa njim priđe. Na primjer, prva stvar kada je dozvoljeno da čovjek ogibeti nekoga jeste etavallum. Znači jeste kada ideš kadi i kada se žališ na zulum nekoga. Na primjer, da ode čovjek i da kaže ta i taj čovjek me udario. Ta i taj čovjek me, na primjer, ukro. Znači to da uradiš, znači da odeš kod kadije, znači tu ti je dozvoljeno. Međutim, znači kao što će vidjeti, sve mimo ovoga, znači nije dozvoljeno. Druga stvar je da čovjek traži fetvu. Na primjer, da čovjek dođe kod čovjeka alima i kaže, na primjer, da žena kaže, uvaženi šehu, moj čovjek je taki i taki. Moj čovjek je škrt, ne da mi, jedva preživljava. Međutim, inače da žena izađe da kaže, joj, kakav je moj škrt, moja ti, vakar, nije dozvoljeno. Da čovjek odje, na primjer, da kaže, joj, kakva mi je žena, ma da Bog sačuva. Ništa u kući neće da pere, ništa u kući neće ovako. Znači, je li to dozvoljeno? To je gibet. Međutim, da ode čovjek, na primjer, kaže, imam ženu koja je taka i taka. I spomenje njene sramote. Znači, međutim, da u smislu da traži fetvu, ili kao i slično prethodno, da traži kod kad je to dozvoljeno. Međutim, pogledajte samo shodno potrebi. I zato sve se ove stvari vrte, znači, da je to dozvoljeno u daruri, u nuždi ili u potrebi. Sljedeća stvar, na primjer, da se potpomogneš u otklanjanju određenog zla. Brate, pažnja ovo. Da se potpomogneš u otklanjanju određenog zla. Znači šta? Na primjer, vidio si čovjeka koji čini haram. Vidio si ga, na primjer, da je počinio taj taj. Međutim, nisi blizak skroz sa tim čovjekom. I kod tebe provladava mišljenje da ako odeš kod tog čovjeka i ti mu to kaže, to tebe neće prihvatiti. I nađeš njega njegovog bliskog prijatelja. Ali pa se opet, s iskreno namjerom. Znači, ne, tak paluk je ovdje. Nađeš nekog njegovog prijatelja s iskreno namjerom i kažeš, Allah te nagradi. Onaj brat, sa koji si i ti dobar. Ja sam vidio da radi to i to. Pa Allah te nagradio da ga ti posavjetuje. Međutim, da kažeš samo tom čovjeku. Ili samo onome od koga tražiš da ti pomogne u otklanjanju čega toga, u otklanjanju tog zla. Sljedeća stvar, upozorenje muslimana. I sad ova stvar je da kažemo, ko pogrešno ovo razumije, upozorenje muslimana na nekoga, to je ono, znači, neko je širo otvorio ta vrata i sebi svaki gibe dozvolio. Sjedi i pije kafu i kaže, slušaj, to ti je taki, on ti je taki, on ti je vaki. Što kaže, ja upozoravam muslimane na takve ljude. Upozoravanje muslimana na nekog se misli, draga braću. Znači, to spominje ulema, znači nije od mene. Naprimjer, kada ti dođe čovjek i kaže, slušaj, ja hoću da trgujem. Hoću da trgujem sa tim i tim čovjekom. Znaš li ti tog i tog čovjeka? On kaže, na primjer, Allah, ja sam trgovao sa njim, Allah je dobar čovjek, međutim, zna bi taki i taki. I tu da spominješ, pazi, mahanu tog čovjeka, što je u osnovi gibet, međutim, spominješ da te koristi. Znači, kako i on ne bi upao u tu stvar. Ili, na primjer, dođe čovjek, hoće da se ženi. Na primjer, dođe čovjek, hoće da svoju kćerku da za nekoga. I ti znaš to. Na primjer, obratio se nekome ko zna tog čovjeka. Ti kažeš, Allah, kakav je taj čovjek, reci mi.
Znači došao prosi mi čerku. On ti kaže, Allah, slušaj, ono što ja znam, ono je da je taki, da je taki, da je taki, da je taki, da je taki. Zašto to govori? Znači zato, znači da, znači kako ne bi ovaj čovjek udao svoju čerku, na primjer, za nekom koji je griješnik. Međutim, opet šta? Da kažeš tom čovjeku. Ne znači na radio da odeš, na televiziju, na... Ne, nego znači samo po potrebi da tom čovjeku to kažeš. Zatim sljedeća stvar, da neko bude poznat po nekom nadimku. Znači u Mostaru dosta ima ti nadimaka. Da bude neko poznat po nadimku, međutim, on, njemu to nije ništa što ga ljudi tako zove. Naprimjer ga ljudi zovu ga Švabo, zovu ga Čoro, zovu ga Vaki. Znači, nema zapreke. Ako čovjek to dozvoljava, nema zapreke. I zato je među Selefom bilo, znači, A'meš, rahmatullahi alejhi, muhaddis, je znači od takvi, znači, zvali su ga A'meš radi mahane koje imao kod sebe. I tako dalje, međutim, oni su se sa tim bili zadovoljni i zato je dozvoljeno. Znači, ako čovjek je zadovoljan sa tim, znači da ga tako zovu, nema zapreke. Znači, to su neke od stvari kada je dozvoljeno gibet. Međutim, opet, draga braćo, pogledajte. Znači, to je stvar shodno potrebi. Znači, shodno potrebi. Znači, ne da čovjek ostavi. Znači, sad, na primjer, ima li taj čovjek fajde što ćeš mutirati? Ima li fajde što ćeš mutirati? Znači, nema fajde. Na primjer, sad hoće, ima neki čovjek među nama, prijatelj, koji negativno uče na njega. Koji hoće otići ovdje, hoće otići ovdje, hoće otići ovdje, hoće otići. Međutim, ti sada kažeš njemu, jer na njemu nikakve fajde. On nikakve odjeca je sad u čovjeku nije. Međutim, vidiš njega da se počeo sa njim družiti, a njemu da kao slušaj. Znači, upozoravam te na njega, on je čovjek musliman, međutim, upozoravam te na to i na to stvar. Znači, da mu spomeneš te tačke. Ali opet ne spominješ mu zato što vidiš da od toga ima koristi, da je čovjek vezan za toga i tako dalje. Znači opet obratiti, da ga preću pažnju. Znači čovjek se treba bojati Allaha. Znači bojati Allaha, znači radi onoga što se nalazi među njegovim zubima. I čovjek ponekad sebi može uljepšati haram. Uljepšati ovo, međutim haram ostaje haram, njega ništa ne mijenja. Znači to što se ti naviko da gledaš televiziju, znači to ti neće promijeniti haram. Haram ostaje haram. To što se ti u tvuru misli da to nije haram, to je haram. I niko taj haram neće promijeniti. Još jednu stvar koju sam mislio da spomenem, a to je pokajanje od gibeta. Halal, malo smo odužili večeras, međutim, samo da spomenem jednu stvar, a to je pokajanje od gibeta. Pokajanje od gibeta, draga braćo, biva kako? Prije svega u gibetu, kao što smo vidjeli, ima više belaje musibeta. Pa tako tu čovjek je počinio grijeh, znači, skrnavio pravo i Allaha tebareke ve taala i roba. I Allahovog roba. Pa prva stvar, znači, skrnavio Allahovo pravo zato što Allah naredio, Allah je zabranio gibet. I zato čovjek kada u gibeti mora se pokajati Allahu tebareke ve taala za to. Druga stvar jeste da mora, ako je taj gibet došao do tog čovjeka, da mora da traži halal od njega. Da mora šta? Da traži halala od tog čovjeka. I ovo jeli, spada po ono opšte pravilo, a to je bilo koji zovu, bilo koji nepravda ako se učinio bratu muslimanu, a to je da dođeš i da tražiš halal od njega. I zato samo ću vam spomenuti hadis koji je zabilježio imam Buhari u svom sahihu od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu. I dobro zapamtite ovaj hadis, kaže ko bude, kod koga bude nepravda prema njegovom bratu, to jeste ko je učinio nešto zlo svom bratu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, falyatahallal minhu al-yawm, neka danas, neka odmah danas traži od njega halala. Prije nego što dođe dan kada neće biti ni dinara i dirhema. Prije nego što dođe dan kada neće biti ni dinara i dirhema. I kaže, ako nasudnji dan dođe, znači, poslanik alejhi hadis u Buhari i Ebu Hurajri, ako nasudnji dan dođe taki, kaže, onda će, kaže, uhidha min hasanatihi. Onda će biti uzimano od njegovih dobrih dijela. Znači, ako se ogibetio nekoga i nasudnjem danu dođeš, bit će uzimato tvojih dobrih dijela. I biti nabacivan u tom čovjeku. I zamislite, subhanallah, čovjek se trudio na dnjavku, iskreno uradio, primljeno ti djelo kod Allaha, vidiš na sudnjem danu, ide ode ovome i ništa. Ništa ti ne ostaje. I ne samo to, kaže poslanik alejhiselam, ako čovjek ne bude imao kod sebe, ako čovjek ne bude kod sebe imao dobrih djela, onda će ovome koji je ogibećan, bit će uziman od njegovih loših djela. Od njegovih loših djela i bit će tebi nabacivan. I bit će tebi nabacivan. Međutim, kao što kaže ulema, znači druga stvar, ako se desi da gibet nije došao do čovjeka, onda jedan broj uleme kaže da je dovoljno samo da moliš Allaha, da tražiš oprosta za njega. Da se pokaješ normalno, da se odlučiš da se nikad više tom nije šrat,
i da moliš Allaha tebareke ve taala oprosta za tog čovjeka i da ga spomeneš po dobro, da ga počneš spominjati, da ga počneš spominjati po dobro, da ga počneš spominjati po dobro. I završio bi ovaj večerašnji govor sa dva hadisa. To je hadis koji je zabilježio imam Tirmizi u svom sunenu od Sufjana ibn Abdullaha al-Thaqafija. Da je rekao Allahu da je, kao što ovaj sam hadis već bio spomenuo, da je Allahu, da je rekao Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam, ja Rasulallah, ma akhwafu ma takhafu alayya. Da je rekao Allahu poslaniku, šta je nešto, obratite pažnju, ovo je ashab, ashab pita, a poslanik odgovara. I ovo znači, zamislite, prije nego što poslušate ovaj hadis, zamislite u glavama, u glavi ashaba da pita poslanika da odgovara. Allahu poslaniče, šta je što se najviše bojiš za mene? Pa mi kaže poslanik alejhi salatu vesselam, najviše se za tebe bojim ovoga. Najviše se za tebe bojim jezika. I hadis koji je zabilježi Tirmizi u svom sunanu od Umu Habibe radijallahu ta'ala anha, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kullu kalam ibn Adama alejhi la lahu. Svaki govor sina Adamovog je protiv njega, a ne za njega. Sve što izađe iz svojih usta će biti dokaz protiv tebe, a ne za tebe. Kaže, osim naređivanja na dobro, odvraćanja od zla i spominjanja Allaha. Osim naređivanja na dobro, odvraćanje od zla i spominjanja Allaha. I zato sam vam kažem, pogledajte još jednom ovdje, vrijednost učenja Kur'ana. Znači, vrijednost učenja Kur'ana. I vrijednost onih koji se druže sa Allahovom knjigom. Vrijednost onih koji se druže sa. I zato, subhanallah, znači, nemojte me pogrešno razumjeti, da sad ovo govorim, da veličam ljude koji su hafizi. Molim Allah, tabaraka ta'ala, da nam podari da iznesemo na dunjalu kako treba ono čemu nas je Allah, tabaraka ta'ala, podučio. Međutim, ulema kada spominje gibet, kaže, a najveći i najgori je gibet oni koji su nosioci Allahove knjige i koji se toga drže. Oni koji su hafizi Allahove knjige i koji se toga drže. Kaže, to je najveća deređa gibet. I zato da Allah ovo spominje, znači, pogledajte šta je vrijednost, znači, čovjek kada čovjek uči Kur'an i kada se druži s Allahom, tabaraka ta'ala. Znači, taj nur Kur'ana šta čini u čovjeka. I zato, zašto, opet vam kažem, zašto toliko hadisa o vrijednosti Kur'ana, o vrijednosti učenja Kur'ana, bola zato što to ostavlja traga na čovjeka. Zato što to ostavlja traga na čovjeka i čovjek onda biva ovakav. Čovjek onda biva ovakav. Zato molim Allaha tabaraka wa ta'ala da nas učini od istinski, iskreni Allahovi tabaraka wa ta'ala robova, da nas učini od onih koji se druže sa Allahom tabaraka wa ta'ala knjigom, od onih koji rade po onome što je Allahovi tabaraka wa ta'ala knjizi, onih koji se klone onih zabrana koje su spomenute, koje su došle u Allahovi tabaraka wa ta'ala knjizi, da nas učini istinski sledbenikom Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam.